U Paraćinskoj industrijskoj zoni u toku je izgradnja više proizvodnih pogona, a da bi se elektromreža ojačala i omogućilo još bolje snabdevanje strujom budućih korisnika u zoni, počela je izgradnja još jedne trafostanice. Reč je o projektu koji se realizuje na osnovu programa koje realizuje Ministarstvo privrede. Naša opština je prepoznala potrebu za ovakvim objektom jer smo svedoci da se u industrijskoj zoni ubrzano grade objekti i investitori su izrazili potrebu za većom snagom električne energije da bi se omogućili priključci za svi objekti koji su planirani, znači za parcele koje su kupljene, ali već imamo interesovanja za nastavak dela neuređenih zone, tako da je ovakav objekat više struko značajan. Ono što je dobro da je i Ministarstvo privrede prepoznalo ovu potrebu i našu aplikaciju je uvrstilo u projekte koje su finansirane od strane Republike. Znači po 50% zajedničko finansiranje od strane budžeta Republike Srbije i budžeta opštine Paraćin. Veoma je značajno što će ovaj objekat obezbediti tu energetsku sigurnost i napajanje koje se uporedo radi za industrijsku zonu i iz pravca Ćuprije i iz pravca grada, znači pružit će investitorima sigurnost u poslovanju, što je veoma značajno i time konkurentnost naše industrijske zone podižemo na viši nivo, jer svi investitori žele da imaju pored elementa, znači infrastrukturnih uslova, ulice, kanalizaciju, da imaju i stabilni izvor električne energije. Ukupna vrednost ovih radova iznosi 6,5 miliona dinara. Šef gradilišta Miloje Dakić kaže da su rokovi predviđeni za izgradnju 52 radna dana i da za sada ne postoje nikakve smetnje u realizaciji radova. Nama je jako bitno da ti vremenski uslovi dok traju građevinski radovi budu ovako lepi, da uradimo taj građevinski deo kako bi se posle nezavisno od vremenskih uslova preselili u samu trafostanicu gde je nezavisno od vremenskih uslova. Mogu reći da je trafostanica kapaciteta 2 puta 630 kV-ampera i ona je montažno-demontažna trafostanica izrađena od betona i jako značajna za ovu industrijsku zonu u tom pogledu. Mi smo dali dinamički plan gde se uklapamo u ta 52 dana prilikom izvođenja radova i za sada radovi teku po tom dinamičkom planu koji smo mi predvideli i dostavili što nadzornom organu, što investitorima radova. Inače, u industrijskoj zoni Zmić 6 preduzeća gradi svoje objekte, 7 priprema papire, a još 3 investitora kupila su parcele.